podaci do kojih smo mi došli sasvim sigurno ukazuju da se tamo desio uh, kriminal vijek koji je uništio budućnost Republike Srpske. I da su zaista u predstavnici režima iskreni u svojim namjerama, neki dan oni ljudi ne bi samo podnijeli ostavke, nego bi ih ministar Lukač većinu njih odande izveo s listicama. Jer ovo što znamo mi, zna i on a ono što znamo jeste da je gazda i stvarni vlasnik Elektroprivrede proteklih 12 godina Vuk Hamović